Kaixo, ni Marija naiz, Kroaziakoa naiz eta hemen zestoan bizi naiz 3 urte. Nire ustez hasi behar duzue euskara ikastea. Oso merezi du eta jendeak lagunduko dizue. Došli smo ovdje i mislila sam ovo je Baskija i trebamo svi pričati baskijski jer u suprotnom bi jezik mogao izumrijeti. I mislim da je to važno i za Baskijce, a i za nas strance koji smo došli ovdje, pričati neki drugi jezik, možda stariji jezik ili teži jezik od samog španjolskog.